U ovom periodu, ova 4 mjeseca, mislim da je ključno bilo, s obzirom da je start sezone bio loš, da se psihološka stabilnost individualnih igračica i kao ekipe podigne na veći nivo. Mislim da je tu najveći pomak napravljen i iz tog dijela se odražava najviše na odnos njihov na terenu, odnosno na igru odbrane i na želju da se bude jači od tog protivnika. A sad u ovom periodu, sad narednom, a i naravno posebno u pripremama za sledeću sezonu, akcija će biti da se to zadrži, naravno na tom nivou i još da se podigne, a da se podigne njihov kvalitet individualni i da kolektivno još bolje djelujemo i da neke stvari koje evidentno nismo dobro radili posebno u prvom dijelu sezone, mada je ova utakmica pokazala neke slabosti, da te stvari sve podignemo, da bi mogli da pariramo izuzetno jakim ekipama koje nas očekuju u Ligi šampiona, koja će biti po meni kvalitativno još jača nego ove godine. Odbrana je na dobrom nivou, napad je povremeno bio problematičan. Dešavaju se često ti padovi u igri kada nema pogodak, kada ekipa nije davala golove. Sjećam se prošle godine u baražu protiv Švedske, jedan dug interval bez gola za reprezentaciju, onda se to i ove godine dešavalo ekipi u budućnosti, bilo to i protiv Meca ovdje, protiv Storhamara tamo, prvih 10 minuta drugog poluvremena, protiv Debrecena, bilo je i sinoć dobro. Sinoć je zaista bila tvrda utakmica. Da. Pa da li možda treba pojačati ekipu na nekim pozicijama? Da li planirate da dovedete neka pojačanja? Pa koliko je moguće u sadašnjem trenutku, mislim ekipa ostaje sigurno, da li se uspjeti? Da li se već zna ko ne ostaje, na primjer, u naredne sezone? Definitivno Piroška Zamoranski jeste, na sve ostale djevojke računamo za sljedeću sezonu, tako da ja stvarno vjerujem da one mogu puno više nego što su. I moje neko mišljenje kao trenera da što se tiče dovođenje igrača sa strane, da treba dovesti stvarno jedan izuzetan kvalitet koji je značajno bolji od djevojaka koje mi imamo ekipu. I onda na taj način se podiže nivo igre kolektiva čitavog. A ako su sad doveli nekog igrača koji je tu u rangu, pa malo da pojačamo to, ja nisam pristalica, da ove domaće igračice, sve koje imamo, koje su tu i koje znamo koliko vrijede i koliko mogu i vjerujemo da mogu još više, da iz njih izvučemo jedan maksimum, a da ako je moguće dovesti neko stvarno pravo, kvalitetno pojačanje koje će podići nivo i približiti nas nekom našem cilju, to svakako, ali prije svega mislim da najveće pojačanje na sljedećoj sezoni će biti iskustvo koje su djevojke imale ove godine igrajući prije svega u prvom dijelu Ligu šampiona i doživljavajući neke poraze i načine koji ne bi trebalo da rade i da igraju, a i naravno ovaj drugi dio i dolazak ovako jednog trofeja koji stvara jednu satisfakciju igračima i tjera ih u još bolji rad i još veće odricanje i onda mogu još više i da pruže još. Su one sve apsolutno mlade, mi imamo ekipu koja može sigurno da napreduje još više i da pruži još više iduće godine. Da li ste od uprave kluba tražili konkretno po pozicijama određeno pojačanje, da li nam to možete reći, za koja mjesta u timu tražite pojačanje od uprave kluba, koja je zaista, moramo reći, bila revnosna i stvorila zaista dobre uslove igračicama od medicinskog tretmana do uslova za trening do svih ostalih uslova. Čini mi se da zaista klub funkcioniše na maksimalno mogućem nivou za crnogorske prilike. Pa posebno još u ovoj situaciji sada kad veliki klubovi evropski imaju veliki problema sa financijama, stvarno je apsolutno se uprava kluba potrudila da djevojke onako ne osjete tu krizu i da funkcionišemo na nekom evropskom nivou. Apsolutno mislim i da sve strukture kluba i rad sa mlađim selekcijama i sve da funkcioniše na pravom načinu i da se tu stvorila jedna dobra i škola i baza i sa dobrim stručnjacima koji rade sa djecom, tako da to je nešto što dugoročno je po meni najvažnije i važnije od nekog trenutnog rezultata i tu treba samo istrajati i nastaviti. A što se tiče pojačanja i traženja konkretnih pozicija, to ćemo vidjeti u narednom periodu. Vrlo je teško dovesti, već praktično, da kažemo, ti najbolji igrači to završe ugovore već januar mjesec i neki plafon. Vidjeli smo da se veliki broj ekipa već pojačao za narednu sezonu. Larvik je napravio strahovito jak tim, Prejak, Ovčin također. Da, Larvik je nas pobjedio, a ima još 4 igrača koja će biti definitivno u prvoj postavi, plus na ovo sve što imaju. I Viborg je izuzetno jak, i Olčim je izuzetno jak, i Đer je izuzetno jak. Ruske ekipe će apsolutno biti jake ponovo. Hipo se pojačava izuzetno, znači ne treba samo zaboraviti taj kvalitet i tu našu konkurenciju. Ali apsolutno mislim da ove djevojke mogu puno više nego ove godine i da će dati svoj maksimum. A kad one daju svoj maksimum, da treba neko da nas pobjedi i da pokaže da je jači. Kad će naredna sezona Lige šampiona, može li ovaj tim onako iskreno
da napravi, da stigne recimo do polufinala? Pa, bez iskreno, pojačanja. Mislim da je mnogo rano sada da pričamo o tome. Eto, prošle godine znamo najbolje kako nas to vratilo, u stvari, to jest ove. Obećavali smo stvarno jako, jako puno na početku, tako da mislim da ove godine treba samo da radimo, pa vidjet ćemo dokle možemo i koliko možemo. Da čujemo i Jovankine mislije. Pa, naravno, ne želim da obećavam ništa unaprijed, jer kao što je Kaća rekla, obećavali smo puno, malo smo pružali. Najbitnije je da se na svakom treningu damo maksimum, da odradimo ono što se od nas traži, da se ponašamo profesionalno na terenu i van terena i sigurno sam da ni rezultat neće dostati. Ove godine krenulo je sve na bolje, reprezentacije zaista igrala odlično tokom čitavih kvalifikacija, eto i ova posljednja dva meča sa Slovačkom. Pa svakako, drago mi je što smo po treće sreće se plasirali na Evropskom prvenstvu i drago mi je što ćemo imati priliku da reprezentujemo prije svega sebe, klub, državu i sigurno sam da ćemo to učiniti na pravi način. Evo sad 26. opet igramo u kući sa Poljskom i nadam se da ćemo dva kola prije kraja završiti isto dobro i Bože zdravlje da idemo u decembar na Evropsko prvenstvo zadovoljne. Sa Katarinom u timu. Svakako. Uskoro debi za reprezentaciju za Kaću Bulatović. Pa ne znam, mogu samo da kažem da se radujem tome. Eto, ja mislim 12. ili 20. juna, ne znam tačno baš koji je datum. Ali eto, sigurno da bit će mi drago eto, da igram na jednom tako velikom takmičenju. Pre svega bit će mi drago da igram pod zastavom Crne Gore, zato što eto, od kad sam došla ovdje to smatram svojim novim domom. Lepo mi je ovdje, tako da nadam se da će tako i dalje biti i da ćemo stvarno predstaviti zemlju na najbolji mogući način na Evropskom prvenstvu. Biće dosta prostora i asistencija, s obzirom da je sa vama u ekipi Bojana Popović. Pa sigurno, igrala sam sa njom, bilo mi je stvarno da kažem super, tako da eto, radujem se jako tome. Sezona nije završena, gospodine Nađiću, rastao je taj završni turnir regionalne lige koji će biti organizovan u Podgorici početkom juna. Pa imamo sad obavezu reprezentativnu. Jovanka je rekla i kad će sad igramo sa Poljskom i sa Rusijom i nakon toga imamo finale Kupa Crne Gore, srijeda 2. juna i taj završni vikend 5. i 6. jun, taj turnir finalni regionalne lige. Izuzetne ekipe, izuzetni protivnici i mislim da regionalna liga, bez obzira što je malo se gubio dah sa nekim odlaganjima, ali nešto što apsolutno svim ekipama sa ovog područja koje su učesnici kvalitetni koji igraju Ligu šampiona je nešto što daje dah i daje da preživimo taj period neki dok dođe Liga šampiona i mislim da će ona još bolje zaživjeti od sljedeće godine, a mi ćemo probati da završimo sezonu sa još jednim trofejom. Neće biti lako, naravno, posle osvajanja jednog, to dođe malo pražnjine, posebno što nećemo biti zajedno apsolutno pred samu utakmicu, tako da sve ima svoje, ali ne sumnjam da će publika biti zadovoljna angažmanom i željom djevojaka da osvojimo još jedan trofej i da time završimo sezon. Koliko dana je dao trener Radžić za slavlje? Kako kome? Neki su dobili 3, neki 4 dana, ali mislim stvarno da se slavlje već sinoć završilo. Danas, ja mislim da počinje odmor, da iskoristimo to malo vremena što imamo. Kako je prošlo vreme od sinoć, je li bilo puno poruka, poziva, mailova? Jeste, super, pa kad se osvoji jedan ovako značaj pehar, onda tu bude i poruke, i slavlje, i pozivi, bilo je onako fino, bili smo zajedno, proslavili smo malo, što je Kaća rekla, već danas počinjemo da se odmaramo, ja počinjem da razmišljam, da se spremam za nešto što me očekuje za par dana reprezentacija, neko će malo da odmori, da trenira i tako. Neko će da uči? Da uči, naravno. Neko slavi, a neko već danas radi, imamo trening od 15 do 17 časova. Pa juniorska reprezentacija, puno obaveza i budućnosti je bilo, pa nismo se mogli ranije